Svaki musliman treba da oplemeni svoju dušu i srce lijepim svojstvima i osobinama. Vrlo često Allah dželešanuhu u časnom Kur'anu opisuje vjernike pokazujući na taj način muslimanima kojim svojstvima treba da se odlikuju. Allah dželešanuhu kaže: a robovi milostivog su oni koji po zemlji mirno hodaju, a kada ih bestidnici oslove odgovaraju mir vama. I oni koji provode noći pred gospodarom svojim na tle padajući i stojeći. I oni koji kada udjeljuju ne rasipaju i ne škrtare, već se u tome drže sredine. I oni koji se mimo Allaha drugom Bogu ne klanjaju. I oni koji ne svjedoče lažno i koji prolazeći pored onoga što ih se ne tiče prolaze dostojanstveno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao je: zaista su mi od vas najdraži i sjedit će najbliže meni na sudnjem danu oni koji su najljepšeg morala i ponašanja. Vjernik bi trebao uvijek nastojati u svim životnim okolnostima pružiti najviše i najljepše što može. On je strpljiv u siromaštvu, u bogatstvu se ne oholi, nastoji da pomaže siromašne i nemoćne, u iskušenjima je ustrajan, a na blagodatima zahvalan. Vjernik je milostiv prema mlađima i poštuje starije. Ponizan je i skrušen. Vjernik je blag i nikome ne čini nasilje. On je bogobojazan i poslušan. Hrabar je u borbi protiv neprijatelja, a plemenit prema prijateljima. Pored navedenih svojstava, vjernik se odlikuje i mnogim drugim lijepim osobinama kao što su čvrsto vjerovanje, iskrenost i istinoljubivost, pravednost, strpljivost i ustrajnost, samilost i praštanje, pouzdanost i povjerenje, poslušnost i briga o roditeljima, te pomaganje rodbine, komšija i drugih ljudi. Allah neće izmijeniti jedan narod dok on sam sebe ne izmijeni.